Zahtev za dobijanje statusa energetski zaštićenog kupca u opštini Prijepolje podnelo skoro 2000 osoba. Srpska pravoslavna crkva i vernici u četvrtak 19. januara proslavljaju Bogojavljenje. Začasni krst će se plivati u Limu, pored saborne crkve Svetog Vasilija Ostruškog. Smeh je najbolji lek, poručuju učenici i učenice Ekonomsko-trgovinske škole povodom Svetskog dana smeha. U četvrtak oblačno, mestimično sa snegom, maksimalna dnevna temperatura stepen ispod nule. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Zahtev za dobijanje statusa energetski zaštićenog kupca u Prijepolju su do kraja 2016. godine podnele 1893 osobe, a od početka ove godine skoro stotinu. Kako smo saznali u opštinskoj upravi gde se zahtevi i predaju, interesovanje građana je veliko. U toku 2016. godine na teritoriji opštine Prijepolje predato je 1893 zahteva, dok je u 2017. za status energetski zaštićenog kupca do sada stiglo stotinak prijava. Ovaj broj se svakodnevno povećava, a prema uredbi, rešenje o sticanju statusa ugroženog kupca koje omogućava da se dobije besplatno od 120 do 250 kWh struje, donosi se sa rokom važenja najduže do kraja kalendarske godine. Ako je rešenje o sticanju statusa ugroženog kupca doneto na osnovu prava na novčanu socijalnu pomoć ili dečji dodatak, rešenje se donosi sa rokom važenja, koji je istovetan roku važenja akta kojim je utvrđeno neko od ovih prava. Uz zahtev, ukoliko nije došlo do promjene podataka na osnovu kojih je doneto rešenje, nije potrebno dostavljati dokaze koji su već ranije priloženi, izuzev dokaza o ukupnim mjesečnim primanjima i prihodima domaćinstva. Pored primaoca socijalne pomoći i dečjeg dodatka, status energetski zaštićenog kupca mogu ostvariti domaćinstva sa određenim mjesečnim prihodima i to za jednočlano domaćinstvo do 13.595 dinara, za domaćinstva sa 2 i 3 člana do 19.795 dinara, za domaćinstva sa 4 i 5 članova do 25.990 i za domaćinstva sa 6 i više članova do 32.684 dinara. U četvrtak 19. januara Srpska pravoslavna crkva i vernici proslavljaju Bogojavljenje. Kao i prošle godine, u Prijepolju će se plivati za časni krst. Centralni događaj na Bogojavljenje bit će plivanje za časni krst koje će se održati na desnoj limskoj obali, neposredno pored saborne crkve Svetog Vasilija Ostroškog. Međutim, obeležavanje Bogojavljenja počinje u ranim jutarnjim satima svetom liturgijom. Na sam praznik Bogojavljenja sveta liturgija će se služiti u 6 sati ovdje u hramu Svetoga Vasilija Ostroškog, dakle ujutru. Svi učesnici naravno doći će tada da učestvuju u liturgiji jer je to srž celog praznika i cele te manifestacije, a zatim zajedno sa njima i svi vjernici će tada moći da uzmu bogojavljensku vodicu koju sveštenici osvećuju, kao što sam rekao, svake godine na praznik Bogojavljenja, a zatim sama manifestacija, tako da kažem, počeće već u 1 sat gdje ćemo imati nastup tu našeg kora Sveti kralj Vladislav, a zatim sam program plivanja za časni krst počeće litijom koja počinje u 13.30, koju će predvoditi episkop Budimljansko-Nikšićki i administrator Mileševske eparhije Vladika Joanikije. Zatim ćemo posle litije zajedno sa svim učesnicima i svim ljudima koji uzmu učešće u litiji i svim vernicima doći na obalu reke Lim neposredno ispod crkve i tu će se održati sama ta trka ili plivanje za časni krst. Uprkos temperaturama ispod nule i ledenoj vodi, očekuje se učešće oko 20 plivača, koliko ih je bilo i prošle godine kada je prvi do časnog krsta stigao jedan od najmlađih takmičara, 20-godišnji Stefan Čović. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima, kao i zadrugama za dodelu bespovratne pomoći za širenje poslovanja, investicije u proizvodnju i unapređenje tehnoloških procesa.
Ova podrška predstavlja kombinaciju 20% bespovratnih sredstava države i 80% povoljnog kredita Fonda za razvoj. Sredstva se mogu koristiti za izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju i kupovinu proizvodnog ili poslovnog prostora, za kupovinu proizvodne opreme, nove ili polovne, ne starije od 5 godina, kao i za nabavku softvera i druga nematerijalna ulaganja. Također, preduzećima će biti pružena i finansijska podrška za trajna obrtna sredstva koja mogu da učestvuju najviše do 20% u strukturi ukupnog investicionog ulaganja. Javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše, a sve informacije i potrebnu dokumentaciju zainteresovani privrednici mogu naći na sajtu Ministarstva privrede. Učenici i učenice Ekonomsko-trgovinske škole povodom Svjetskog dana smeha organizovali su u utorak veče manifestaciju čiji je glavni cilj bio da nasmeje i zabavi njihove vršnjake, ali i zaposlene u školi. Joj, dete moj bravo, pa mogao si lepo da mi dozoveš, a ne da me prepadaš na smrt. Pa jesam, samo što me tenis kao stola pa sam morao, nego recite meni. Šta se radila na tom laptopu sa tim slušalicama? Ma gledam novi video što je postavio Jasen i duša bahira gdje samo pekaju! Grupa đaka je u saradnji sa profesorom Ernestom Hodžićem nekoliko mjeseci radila na osmišljavanju manifestacije koja je trebalo da bude izvedena 10. januara na Svjetski dan smeha, a koja je zbog problema sa grejanjem izvedena nedjelju dana kasnije. Na početku smo imali kao i video što smo napravili kako se ljudi, šta su se smijali kroz godine unazad, najviše u Srbiji, ali kasnije su oni izvodili neke pesme, pa smo imali taj skeč, tu predstavu koja je bila veoma dobra i nasmijala narod. Imali smo također i naš jedan drug nam je pričao i viceve i imali smo dosta tih smiješnih. Imali smo još i nagradnu igru, na primjer, izašla su tri dečaka i kao koji prvi pojede kolač dobija nagradu, ali da ne koristi ruke. Bilo nam je veoma zanimljivo, dosta su se ismijali. U ovoj predstavi učestvovalo nas petoro, to su bili Sandra, Strahinja, Ognjen i Ensela, naravno i ja. Ova predstava je bila vrlo zanimljiva, radi se o tome da su unuci ostali kod svoje bake Jele i ona mora da vodi računa o njima, ali ona je zaluđena modernom tehnologijom i shodno tome ona ne vodi računa o njima, već samo sedi na laptopu. Mi. Nisam postavila ovu sliku na Instagram, pa evo ima pola sa. Moram kupiti ovaj selfie štap. Skrijevih se živa. Šta je motivisalo učenike i učenice Ekonomsko-trgovinske škole da osmisle i organizuju ovu manifestaciju? Poenta je da postaknemo ljude što više da se smeju, jer se danas ljudi mnogo manje smeju. Na primjer, odrasli se smeju samo 17 puta dnevno, dok deca se smeju i do 300 puta, ali u davna vremena je to bilo mnogo, mnogo više. I to, na primjer, ljudi smijali nekih 18 minuta nekad, što je danas smanjeno na nekih 6 minuta, ako ne i manje. Usledio je muzički deo programa. Ja sam učestvovao u muzičkom programu sinoćne manifestacije kao moja drugarica Sanela i dva muzičara, Daniel Duran i Emil Jukić. Naš zadatak je bio da animiramo publiku, da pokušamo pesmom da ih razveselimo i podstaknemo na smeh. Svirali su akustične gitare, otpevali smo po dve pesme posebno i jednu zajedno. Bilo je i stranih, uglavnom su bili poznati hitovi, tako da su svi znali i uživali su. U Beogradskoj Kombank areni u toku su građevinski radovi na adaptaciji arene za atletska takmičenja. Od 3. do 5. marta održat će se Evropsko atletsko prvenstvo u dvorani, a od 25. februara počinje Balkansko atletsko prvenstvo. Prijepolje će u bacanju kugle predstavljati Armin Sinančević.
Srbija i Beograd će od 3. marta biti evropska prestonica atletike. U Kombank areni su u punom jeku građevinski radovi na montaži atletske staze i adaptaciji za atletska takmičenja. Tačno pre godinu dana ovde na ovom mestu ste mogli da vidite dva velika bazena koje su tada se smatrala tehnološkim čudom. Sada pomeramo granice i sa atletskom stazom i sa evropskim prvenstvom u atletici i želimo da se odužimo atletici, svim atletičarima, jer atletika ove godine sija olimpijskim sjajem. I zbog toga je naša odgovornost mnogo veća. Posle 6 decenija Srbija, Beograd je domaćin jednog velikog međunarodnog evropskog takmičenja u atletici. I to svima nama povećava i odgovornost, ali moramo da prihvatimo i da ne samo moramo budemo dobri domaćini, već moramo da napravimo i najbolji rezultat kako naši navijači, cela Srbija očekuje od naših atletičara ovde u Beogradu. U Kombank areni i maloj areni bit će postavljene dve atletske staze koje će se kasnije moći premestiti na drugu lokaciju. Pre Evropskog dvoranskog prvenstva održat će se prvenstvo Balkana u atletici. Faktički generalna proba, to je 25. februar, ovde će se naći 16 reprezentacija sa Balkana i to je uslov evropske atletike da se napravi generalna proba i tada će arena izgledati kao za prvenstvo Evrope. To je jedan od najvećih događaja, siguran sam, za Beograd, ali ono što je za nas strašno važno, to je da ova staza koju vidite, koja se montira, ona ostaje u Srbiji. Znači, Vlada Republike Srbije je kupila preko Direkcije za imovinu. Znači, iza ovog šampionata ostaće i dve opreme koje će se sigurno negdje u Srbiji naći, da li u Novom Pazaru, da li u Ćupriji, da li u nekom drugom gradu. U svakom slučaju, i naša mala arena, kako je zovemo, koju koristimo evo već skoro godinu dana, je dala već fenomenalne rezultate. Tamo se već nalaze atletičari iz Grčke, Bugarske, Hrvatske, Slovenije, zajedno sa našim atletičarima, već su gosti Beograda. Na pripremama u Beogradu je i bacač kugle atletskog kluba Polet iz Prijepolja Armin Sinančević, koji će nastupati na takmičenjima u areni. Sinančević je u 2016. godini dva puta osvajao titulu prvaka Srbije. Na prvenstvu Srbije, održanom u Novom Sadu u junu, a pre toga i na zimskom prvenstvu Srbije u bacačkim disciplinama, održanom u martu u Sremskoj Mitrovici. Redovna novčana naknada nezaposlenim licima za decembar danas je isplaćena preko poštanske štedionice, a u četvrtak će privremenu novčanu naknadu dobiti nezaposlena lica koja žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije, saopštila je Nacionalna služba zapošljavanja. Do 20. januara u S-Komercu kafa Moja kraljica 100 grama 65, bombonjera diplomat više vrsta 190 grama 119, mirinda pomoranđa osvežavajuće piće 2 litra 79. U četvrtak oblačno, sa slabim snegom. Jutarnja temperatura do minus 10 stepeni, a maksimalna dnevna stepen ispod nule. Za petak je prognoziran prestanak padavina i postepeno razvedravanje i još hladnije. Za vikend će biti umereno oblačno bez padavina. Početak sljedeće sedmice doneće novo naoblačenje, mestimično sa snegom i temperaturama 3-4 stepena iznad nule. U nastavku sledi kratak pregled događaja koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Zahtev za dobijanje statusa energetski zaštićenog kupca u opštini Prijepolje podnelo skoro 2000 osoba. Srpska pravoslavna crkva i vernici u četvrtak 19. januara proslavljaju Bogojavljenje. Za časni krst će se plivati u Limu, pored saborne crkve Svetog Vasilija Ostroškog. Smeh je najbolji lek, poručuju učenici i učenice ekonomsko-trgovinske škole povodom Svetskog dana smeha. U četvrtak oblačno, mestimično sa snegom, maksimalna dnevna temperatura stepen ispod nule. Poštovani gledaoci i gledateljke, bile su ovo vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.